21. marta obeležava se Svetski dan šuma. Istorija obeležavanja Svetskog dana šuma seže u 1971. godinu, kada je Evropska konfederacija za poljoprivredu usaglasila, da tako kažem, 21. mart da se obeležava kao Svetski dan šuma. Zašto 21. mart? Zato što tog dana na severnoj hemisferi počinje proleće, dok na južnoj počinje jesen. I samim tim što počinje proleće, priroda se budi, kreću novi prirodni procesi, tako da kažemo ide u napred, odvija se. 40 godina nakon toga, 2011. je proglašena za Međunarodnu godinu šuma, dok je 2012. Generalna skupština Ujedinjenih nacija donijela rezoluciju kojom se 21. mart proglašava za Međunarodni dan šuma i obavezala sve zemlje članice da ga proslavljaju. Šumski ekosistemi su izuzetno značajni i oni čine dom čak za 80 kopnenih vrsta koje su do danas opisane. Dakle, 80% kopnenih vrsta biljaka, životinja, gljiva, mnogobranih mikroorganizama upravo nastanjuju šumske ekosisteme. Ukupna površina pod šumama na svetskom nivou iznosi 31% od površine kopna. Ona je dom za oko 2000 ovih starosedelačkih zajednica i direktno za šumu je vezano oko 1.600.000.000 ljudi. Ukoliko dođe do ugrožavanja, do degradacije ili do nestanka ovakvih ekosistema, to znači da nestaju staništa, odnosno nestaju domovi tim vrstama, što ih čini ili izuzetno ugroženima ukoliko imaju mogućnost da se prilagode na neke druge ekosisteme, ili pak izumiru jer ne mogu da promene svoje stanište. Svake godine se u svetu uništi, odnosno nestane, oko 13 miliona hektara šuma, što je približno jednako veličini Grčke. Između 12% i 20% gasova staklene bašte se emituje u atmosferu od nestanka te površine pod šumama. U tim tropskim šumama živi čak 50% uopšte opisanih vrsta na planeti Zemlji. Naravno da su upravo ovi šumski ekosistemi, odnosno ovaj tip šumskog ekosistema, je najugroženiji. Nažalost, on u isto vreme predstavlja i najbogatiji biodiverzitet. Međutim, upravo ovi šumski ekosistemi najveći značaj imaju i za ljudsku populaciju upravo u tim tropskim predelima, gde ljudi direktno zavise od tih šumskih ekosistema, tako što iz njih dobijaju hranu, dobijaju, na primjer, drvnu građu. Ovi šumski ekosistemi imaju ključnu ulogu u procesu prečišćavanja vode. Dakle, čista pijaća voda takođe zavisi od šumskih ekosistema. Izuzetno su značajni za ciklus i za skladištenje ugljen dioksida iz vazduha, dakle, povezuju se i sa uticajem klimatskih promjena, ali, na primjer, isto tako nam pružaju lekovito bilje, koja se ili koristi direktno u medicini ili se pa koristi za proizvodnju određenih lekova. Prema podacima Nacionalne inventure šuma, koji je obavljena u periodu 2004. do 2008. godine, šumovitost u Srbiji iznosi 29,1%, što je približno ovoj svetskoj šumovitosti, ali je znatno manje u odnosu na evropsku šumovitost, koja je na nivou od skoro 47%.